Deminirski bataljon oružanih snaga BiH sa svoja 34 deminirska tima i 9 timova sa psima zaslužan je za 35% deminirskih aktivnosti godišnje. U svrhu održavanja i razvijanja deminerskih aktivnosti, Evropska unija će oružanim snagama donirati novu opremu vrijednu 10 miliona eura koja se sastoji od 150 detektora metala i 68 novih vozila do polovine 2023. godine. Odluku o podršci deminerskom bataljonu Vijeće Evropske unije donijelo je u novembru 2021. u saradnji sa Evropskom službom za vanjsko djelovanje i EUFOR-om. Cilj ove inicijative je da se doprinese realizaciji strategije protivminskog djelovanja i pruži podrška lokalnim partnerima EUFOR-a u održavanju sigurnog i stabilnog okruženja za sve građane. EUFOR 100% posvećeni BiH bez mina.